Samo bojenje u platinasto-plavu nijansu ili u bilo koju specijalno plavu nijansu je proces koji se odvija u samoj dlaci. Specijalno plave nijanse imaju tu moć da u isto vreme i vrše dekoloraciju prirodnog pigmenta i pune dlaku samim pigmentom, odnosno nijansom koja je odabrana, jer to je ta specifičnost specijalno plavih nijansi i to je jedna burna hemijska reakcija. Hemijska reakcija koja se dešava u samoj strukturi dlake i dovodi naravno do gubitka i proteina i otvaranja kutikule i oštećenja kutikule, i zato je ta nega platinasto plave kose jako bitna, zato što od problematike koja se dešava sa kosom zavisi i sama nega.